Međuopštinsko udruženje gluvih i nagluvih Požarevac tokom novonastale situacije prouzrokovane pandemijom COVID-19 i proglašenog vanrednog stanja na teritoriji Republike Srbije radi u izmenjenim uslovima. Prevodilački servis za srpski znakovni jezik, koji broj jednog tumača i jednog prevodioca za srpski znakovni jezik, i dalje svakodnevno funkcioniše, ali u dobroj meri u prilagođenoj formi i putem videopoziva, rukovodeći se preporukama nadležnih i epidemioloških stručnjaka o socijalnom distanciranju i sprečavanju većeg širenja virusa. Najvažnije informacije se svakodnevno prenose putem stranice DEF Požarevac ili Gluvi Požarevac na društvenoj mreži Facebook, na kojoj su svi članovi od strane predsjednice udruženja dobijaju obaveštenja i savete kako da se ponašaju usled odredbi vanrednog stanja o servisnim informacijama, kao i zahtevanim preventivnim merama koji svako od nas je neophodno da se pridržava. Sami članovi se predsjednici i sekretaru udruženja obraćaju putem videopoziva u vezi sa određenim pitanjima ili trenutnim problemima i potrebama. S obzirom da stručna služba udruženja na mestu sekretara ima diplomiranog psihologa, članovima se putem videopoziva pruža i primarna psihološka podrška. Posebno se to odnosi na sve osobe sa oštećenjem sluha i govora koji su stariji od 65 godina ili žive kao samci. Također, organizovan je vid volonterske pomoći članovima starijim od 65 godina u vezi sa nabavkom namirnica i lekova, što od strane mlađih članova u udruženju, što u dogovoru sa licima angažovanih u okviru prevodilačkog servisa i stručne službe udruženja. Ostale aktivnosti udruženja koje ne podrazumevaju direktan kontakt uživo ili putem videopoziva sa članovima odvijaju se u skladu sa potrebama ili putem skraćenog radnog vremena ili prilagođenim radom od kuće u delu stručnih poslova. Kontinuirano smo u kontaktu sa predstavnicima Matičnog saveza za gluve i nagluve Srbije, sledimo njihove instrukcije, a posredno i instrukcije od strane Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, sektora za zaštitu osoba sa invaliditetom. Aktivnosti udruženja u narednom periodu zavisit će i menjat će se u odnosu na odredbe Vlade Republike Srbije i institucija iz našeg nadležnog resora, ali i primarna delatnost u vidu svakodnevnog kontakta, informisanja i pružanja odgovarajuće pomoći članovima udruženja nastavit će se bez prekida. Uz zahvalnost na zainteresovanost vašeg medija za aktivnosti Međuopštinskog udruženja gluvih i nagluvih Požarevac i dobrobiti naših članova, želimo vam u svoje ime i u ime članova udruženja zdravlje i snage da prebrodite ovu situaciju na najbolji i najbezbedniji način. Srdačan pozdrav, Vladan Bošković, sekretar Međuopštinskog udruženja gluvih i nagluvih Požarevac.